nosioc aktivnosti izrade plana javnog zdravlja je Savet za zdravlje pri lokalnoj samoupravi, a Savet za zdravlje čine predstavnici lokalne samouprave, predstavnici Zavoda za javno zdravlje, predstavnici Doma zdravlja, predstavnici opšte bolnice, takođe predstavnici iz nevladinog sektora, predstavnici ranjivih grupa stanovništva, predstavnici medija i tako dalje. Ono što nam predstoji, kao što sam rekao, je plan javnog zdravlja i to za period 2018-2025. Mi smo krenuli u izradu plana javnog zdravlja od pre otprilike 3-4 meseca i u tom poslu smo dosta odmakli. Uradili smo prva dva najznačajnija koraka. To je, formirali smo radnu grupu koja je uradila anketu i definisala prioritetne zadatke na osnovu te ankete u cilju poboljšanja javnog zdravlja lokalnog stanovništva. I takođe i Zavoda za javno zdravlje su na osnovu svojih egzaktnih podataka, ljudi iz Zavoda za javno zdravlje uradili sliku javnog zdravlja lokalnog stanovništva. Što se tiče radne grupe, radna grupa pri Savetu za zdravlje je sprovela anketu u kojoj je učestvovalo preko 80 ispitanika različitih struktura stanovništva, različitih polova, doba i obrazovanja. Anketa je urađena u cilju identifikovanja prednosti i snage, kao i slabosti lokalne zajednice, a na osnovu subjektivne percepcije ispitanika o svim sferama života. Radna grupa je uradila brzu analizu zdravstvenih potreba grada i građana i to na osnovu 6 opštih pitanja. 3 pitanja pokazuju našu snagu, a 3 pitanja pokazuju naše slabosti. Što se tiče naše snage, ispitanici su videli dobru infrastrukturu u gradu, gde je prepoznata aktivnost grada na unapređenju infrastrukture, razvoja i poboljšanju uslova života. Takođe vide bogatstvo prirode koje nas okružuje, lepotu Keja, snagu u razvoju poljoprivrede, turizma, starih zanata. Identifikovali su dobar geografski položaj i blizinu dva aerodroma, takođe je bogato kulturno-istorijsko nasleđe. Takođe, Pirot je prepoznat kao bezbedan i siguran grad za decu i porodicu. Što se tiče slabosti, ispitanici su naglasili geografsku udaljenost Pirota od glavnog grada i ostalih gradova u Srbiji, istakli činjenicu da smo geografski na periferiji države. Takođe, kao slabost vide demografsku strukturu stanovništva sa sve više starijih sugrađana, a sve manji broj dece. Takođe, problem vide i u odlasku mladih i visoko obrazovanih ljudi iz Pirota. Prepoznaju problem loše ekološke svesti ljudi, zagađenje vazduha, prisustvo pasa lutalica na ulicama i neefikasnost zdravstvenog sistema. Takođe, navode problem zelenaštva i bolesti zavisnosti. Što se tiče mentaliteta naših ljudi, kritikuju malograđanski mentalitet, depresivnost, nepreduzimljivost, odnosno odsustvo samoinicijative. Anketa je pokazala u globalu, upoređujući naše snage i slabosti, da su naši građani u mnogo većem procentu zadovoljni našim gradom i uslovima života. Tu pre svega prepoznaju i aktivnost lokalne samouprave na unapređenju infrastrukture. Analizom ankete i odgovora došlo se do zaključka da su prioritetne oblasti za unapređenje javnog zdravlja, unapređenje istog u sledećim oblastima: u zapošljavanju i socijalnoj politici, zdravstvenoj zaštiti, ekologiji, kulturi i razvoju. To su sve ispitanici videli kao prioritetne oblasti u kojima lokalna zajednica, odnosno lokalna samouprava, može da deluje da unapredi zdravlje lokalnog stanovništva. Što se tiče izrade slike javnog zdravlja, Zavod za javno zdravlje u Pirotu je izradio sliku javnog zdravlja na osnovu svojih egzaktnih podataka koje imaju, pri čemu su utvrđeni faktori rizika po zdravlje stanovništva, odnosno faktori rizika iz okoline i faktori iz socioekonomske sfere života. Naime, studije su pokazale da 10% zdravlja stanovništva, odnosno pojedinca, zavisi sam od zdravstvenog sistema, a 90% zdravlja da zavisi od onoga što nas okružuje i onoga što nas opterećuje.
Upravo zbog toga, analizirajući anketu koja je sprovela radna grupa i sliku javnog zdravlja, krenut ćemo u postupak izrade plana javnog zdravlja. Plan javnog zdravlja sadržat će akcijni plan. Akcijni plan treba da bude realan, u realnim okvirima, u zavisnosti od naših finansijskih mogućnosti, da bude ostvarljiv, a podrazumevaće mere i aktivnosti za eliminisanje ili smanjenje faktora rizika koji nas okružuju ili opterećuju, a sve u cilju poboljšanja kvaliteta i uslova života građana, odnosno da građani ostaju da ovde rado žive i rade.